Pozdrav dragi knjigoholičari, ja sam Katarina i dobrodošli na još jednu mini recenziju na mom kanalu. A danas ću pričati o romanu Jednoga dana u prosincu spisateljice Josie Silver. Ja sam pročitala ovu knjigu negdje prije godinu dana, u ovo neko doba u prosincu, jer sam tražila, što tražim još uvijek, nisam našla neki baš posebno dobar božićni roman za mene, koji bi meni nešto posebno odgovarao po tom božićnom feelingu koji tražim, pa na kraju krajeva niti jednog dana u prosincu. Nije baš bila knjiga koja je mene u tom smislu nešto posebno zadovoljila. Puno više na kraju krajeva okrenuta toj ljubavnoj priči, pa možda i zato, ali i zato što ja mislim da i ovdje božićni feeling više stvoren kroz nekakve partije, druženja, pubove, ne znam, nije možda niti božićan na onaj način i ta božićna atmosfera prikazana na onaj način na koji sam ja to htjela ili na koji bi ja to htjela inače doživjeti u književnosti. Tako da ne bih rekla baš da je ovaj roman posebno nešto za mene, ali ako se vama ovako nešto sviđa, onda vam definitivno predlažem da to pročitate. Naime, mi pratimo dvoje ljudi, dakle cijelu ovu knjigu pratimo iz dvije perspektive, iz perspektive Lori i Jacka. Lori je jednoga dana kroz prozor autobusa na stanici ugledala Jacka. Zaljubila se u njega na prvi pogled, međutim nisu se naravno tada upoznali. Lori si je nekako napravila u tom trenutku životnu misiju da ona zapravo Jacka nađe. Međutim, oni žive u Londonu koji je ogroman grad u kojem živi jako puno ljudi i ona naravno ne može samo tako negdje slučajno na njega naletjeti. U trenutku kada onda ona konačno ipak upoznaje Jacka, upoznaje ga u ulozi dečka svoje najbolje prijateljice, što je naravno odmah jedan veliki problem. I zapravo tu se kreće rasplitati priča koja traje kroz 10 godina njihovog života, koja ih vodi na različite životne puteve, tako da zapravo oni kroz 10 godina ih pratimo u tom nekom hoće li, neće li završiti zajedno odnosu. Ono što se meni posebno recimo sviđa u ovom romanu je činjenica što je Jack radijski voditelj, a ja imam nekako slabu točku na radija i ljude koji rade na radijima u dijelima fikcije, bilo filmovima, serijama, knjigama. Tako da definitivno ovaj mi je to jedna draga stvar koja se događa u ovoj knjizi. I isto tako postoji još jedna stvar koja je vrlo slatka o kojoj vam neću pričati jer jednostavno morate pročitati ovu knjigu da biste to saznali. Međutim, ono što meni najviše smeta u ovoj knjizi, razlog zbog kojeg mi ova knjiga nekako manje za mene nego inače, jer čak i ta atmosfera božićna koja nije toliko postignuta za mene osobno, za moj ukus, mi ne bi toliko smetala. Međutim, činjenica je da u ovoj knjizi ljudi da bi bilo što napravili ili rekli iskreno moraju prije toga se napiti. I to me nekako stvarno strašno živcira. Da ljudi ne mogu donijeti sami sa sobom nekakvu odluku i nešto napraviti ili reći, nego jednostavno moraju se napiti pa kao popuste kočnice pa onda napokon nešto naprave. I to se dogodi više puta, tako da me to stvarno živciralo i smetalo mi je. U redu je knjiga. Definitivno mi nije loša, ali kažem, ako tražite neki božićni feel, ja osobno ga nisam pronašla u ovoj knjizi, a s druge strane, ta činjenica da svi moraju pit da bi se išto dogodilo me isto tako dosta smeta. Međutim, inače je knjiga sasvim u redu, ali ja jednostavno nisam pronašla ono što sam tražila, pa eto, jednoga dana u prosincu Josie Silver.